nosu, bre. Neću više se ženiti. Prestareo. Viš ti prestareo za ženiti? Kuj to kaže? Nek je govna. Tačno. I kako ženska pametno rezonuje. Baš smo počeli razgovor u tem pravcu. Ili bre, je ti ovo za mene, Petra? Većega soma nisi mogo duvaći. Koji som bi tango nijedna mamicu ti tvoju. Ne mogu da roveš tu, kočko debela. Joj, još i kločka, ti kločka, joj. Nemo da glumiš tu, bre, nemo da glumiš tu, sram se bilo. Dukati, ti su moji dukati.